između ostaloga i sure Merijem, 59. ajet. A njih zamijeniše ili smijeniše ih zli potomci, koji namaz napustiše i za zabludama pođeše, oni će sigurno zlo proći. Ovo zlo proći, kao se kod nas prevodi, isto znači bit će bačeni u džehennemske rupe, u džehennemske jame. To isto jedno od značenja. Prema tome ovo otpadništvo jasno je. Kaže, prenosi se da su zapostavili namaska vremena, a nisu ga ostavili, to jeste namaz. Da su ga ostavili, postali bi nevjerni. Znači neki ne tekfire zato ovdje, nego ono, klanjaju malo kasnije. To jeste poslije vremena. A kaže da su ostavili potpuno namaz, postali bi nevjerni. To je tumačenje od nekih. Neki tako smatraju. Inače, ovo je dokaz za otpadništvo, a ne za ovo. Jer ovdje napuštanje namaza, ovi su ovako shvatili. Neki od njih. Ali opet, što se tiče tekfira, tu su jasni svi. Od Sulejman ibn Jesara da je rekao, ili Misver ibn Mahreme ga obavijestio o ranjavanju Omera, kad je na čemu radi Allah, on smrtno bio ranjen. I rekao je da su ga oni, ibn Abbas radi Allah, onoma ušli obići, znači otišli kod njega da ga obiđu, ili da smrtno je postali. Pa kada je osvalilo, probudili su ga i rekli namaz, on reče da, nema udjela u islamu, onaj ko ostavi namaz, izašao je, a njegova rana je krvala. Znači, i Omer umire, izlazi da klanja, što znači da musliman klanja, obožava Allah subhanahu wa ta'ala sve do smrti. Ako ima namaz, namaz. Ako je post, post, ko može da posti, tako dalje. Ako ima zeka, treba da ostavi da se plati, tako dalje. Ovo isto ispravni lance prenosilaca bilježi Ibn Sad u Tabakatima, Ibn Abi Shejbe, Ibn Beta i drugi. Znači, vjerodostojno, kako se prenosi, znači da sahaba i Omer radi Allah, ono vidimo kako ovdje tekfiri ove koji ne klanjaju. Nema udjela, kažu islam, onaj ko ostavi namaz, znači kafiri. Od Misra ibn Mahreme se također prenosi da je on ušao kod Omera radi Allah, ono nakon što je bio ranjen, pa rekao se namaz vođe vjernika, on reče namaz tako mi Allah, nema udjela u islamu, onaj ko ostavi namaz. I ova lanac prenosilaca je vjerodostojan. Od Ahmeda ibn Hanbela da je rekao kada čovjek kaže ne klanjam nevjernike. Znači ovo je direktan tekfir. Lanac je vjerodostojan, a zabilježio je Ebu Davud u svojoj knjizi Mesail imam Ahmed. Znači ovo je jasno. Kod ovih, znači, prije učenjaka i tako dalje, zato što je bilo u njih irđa razni vrsta, rekli smo da ne tekfire za ovo. Pa je to katastrofalna greška. Ako ćeš se povesti za mišljenjem nekih hanefija, otićeš u zabludu, reći ti da nisi kafir ako ne klanjaš. Oni klanjaju pa ćeš ti otići u džehennem za to što ne klanjaš. Isto tako, jer oni imaju ono pogrešne temelje, kao što sam govorio o ovim murdžijama, ovim pravnicima. To su ljudi, dosta im falo znanja, zbog toga je problematika ta njihova. Nisu ispravno shvatali ni ajete, ni hadise. Hadisa puno nisu ni učili, ni tražili, neki od njih. A kasnije što dolazi od ovih drugih učenjaka, to što se tiče ovih hanefija, što se tiče malikija, isto ti je takav problem. Takozvane, mislim, hanefije, takozvane maliki, isto ti je takav problem. Nema to, znači, veze sa svim ljudima, niti se sve njihove greške mogu pripisati tim ljudima, niti su ti ljudi osnovali mezhebe. Ja sam historijski pričao kako je do toga došlo. Uglavnom, i kod malikija je bolji stav, bolji su temelji. U njih je stvarno od imana i dijelo. I dijelo znači organa i sve. Ali problematika njihova što opet ne tekfire za onoga ko ostavi namaz i ko neće da posti nikako namazan i ko ne dava zekat, iako je jasan Kur'an i hadis po tome. Njima su vjerski temelje njihovi pogrešni. Pa onda i kad dođe dokaz, zato on ima ništa. Kad on ima pogrešan temelj. Ali i tako kod takozvani šafija isto ima slično, ali što se tiče kod imama Ahmeda, već tada je istina. Već su tu hadijski dokazi i prenosi, znači, kada čovjek kaže ne klanjam nevjernike, kaže imam Ahmed, i ovo je poznato, ispravan stav. Potpuno, znači, ispravan stav i po pitanju shvatanja čemu pripada iman i veličina toga dijela, a to jeste iman jer je namaz nazvan imanom. Pa hoću reći ovdje taj namaz koji se zove iman. Pa onda da još pojednostavim, da ne bilo zabune, znači da znaš na kom je nivou namaz, jer je namaz stup vjere. To se i posebno izdvaja isto namaz u brojnim ajetima i hadisima. Pa namaz, znači bez namaza je čovjek kafir ko nikad nije klanjao, nikad nije ni bio musliman. Govorim ovdje o petovi dnevni namaza farzova, jel? I to ispravno da klanja, i to ispravno s abdestom, i to u pravome vremenu, i tako dalje. Sve to treba biti ispoštovano. I na mjestima gdje se može klanjati, i sa odjećom, i tako dalje.
i da uzme abdest sa onim tekućinama, sa tečnosti sa kojom se može uzeti abdest, a ne sa nečim što ne može. E, kada čovjek kaže, znači, ne klanja molju nevjernik, to je poznato i to je jedini ispravan stav. I ne može biti dva stava, te ne može biti ne klanja musliman i ne klanja nevjernik, nego jedan stav ispravan, jel? Dalje od Ebu Darda radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko sa pet stvari dođe na sudnji dan uz vjerovanje, znači uz iman, uz tevhid, uz one imanske šartove, ono što se spominje u ajetima i hadisima, ući će u dženet. Ko bude čuo redovno, to jeste redovno obavljao pet namaza, pazeći na abdest, pregibanje ruku, seždu i namaska vremena. Ja sam, znači, ovdje držao detaljno predavanje kako se klanja. Pa kaže zatim, ko dragovoljno, dobrovoljno, znači voli, uživa u tome, u svojim ibadetima, ovdje pogotovo drago dava zekat. Znači, ako samo daš zekat, a mrziš to, ti si kafir, što mrziš neku islamsku odredbu. To je jasno. Nego moraš da voliš, da uživaš u tome. Da uživaš da budeš među onim ljudima za koje Allah subhanahu wa ta'ala rekao i oni koji davaju zekat. To je ogromna stvar. Neki pobožni muslimani i ashabi koji su bili zadovoljni sa malo. I ono, živjeli su još sa manje imetka, a nisu čak ni ispunili nisab. Znači, nemaju dovoljno da bi potpadali pod one koji moraju da daju zekat. Pa su onda ekstra bi radili. Radili bi tokom godine ekstra. Znači, da zarade malo više nego što im je potrebno. Da bi došli do nisaba, jeli, do te granice, da bi mogli dati zekat, pa da mogu biti stvar upisani one koji davaju zekat. Jer oni se zadovoljaju sa manje od toga. Ono, radi svaki dan za dan. Ali eto, da bi bili samo upisani u tu dobru kategoriju i to dragovoljno, drage volje da da zekat. Pa onda je Ebu Darda radijallahu anhu rekao, kao da je rekao, tako mi Allaha, to čini samo vjernik. Zatim, ko bude postio Ramazan, obavljao hadž, ako bude u mogućnosti putovati i izvršenje emaneta. Znači, ima rivajeta koji su, neki su slabi, ali pojačavaju jedni drugi i to je jasno. Znači, isto ko neće da posti Ramazan, koga prevari šetan jednom, ko što onaj od ashaba spavao sa svojom ženom i tako dalje, ima, znači, kefaret, zato spomenuti u Kur'anu. I događaj je poznati, detaljno sam spominjao i držao o tome predavanje, izbacio, znači, iz brojnih hadijskih zbirki i na više jezika, jel to, prevod značenja. Ali, znači, i Ramazan isto, ko neće da posti ili ne posti, znači, a ko je normalno bolestan, to nadoknadi kefaretom, znači, ili ko je permanentno bolestan, ne može nikako, ili kasnije naposti žena koja, jeli, se plaši za svoje dijete i normalno ne smije za vrijeme menstruacije ni da posti, pa će to, jeli, napostiti i tako dalje. Ali neće naklanjavati namaze. Onda, što se tiče obavljanja hađa, isto je poznato, znači, ko neće da obavi hađ, takav je kafir. Znači, neće da obavi hađ nikako, čita život živi, ima mogućnost, ne ode na hađ, takav isto kafir. Tako se ruši vjera i zato imaju rivajeti preneseni sahih, znači, lancima od ashaba. A ima nešto što se tiče i hadisa toga, pa neki kažu da su ti hadisi slabi, ali uglavnom pojačano je to Kur'anom i ostalim hadisima i svatlanjima ashaba. Jel? I vidimo ovdje da se posebno spominje, znači, izvršenje emaneta. Kaže Buder da je upitan, a šta je to izvršenje emaneta? On kaže kupan džunubluka. Pa kaže, Allah nije povjerio sinu Adevovu, to jeste čovjeku ništa drugo od vjere osim ovoga. Ovo je, znači, govore Budrda. Znači, normalno ima, znači, od vjere i više od ovoga, ali ovo govori se o temeljima. Vidimo da je ovo dodatak, znači, tamo od imana, da je džunub, ali to je dodatak. Znači, od islamskih šartova ima onih pet, imanskih ima šest. Iako su neki rivajet ima, spominje ovaj dodatak, znači, kupanje džunubluka, to je bitno, to je važno, ali nije to od takih temelja na tome mjestu. Kao da je to dodatak, slabost. Neko je dodao to u rivajetu. Što se tiče ovoga, lanac je slab. Obilježi Ebu Davud. Ali lanac je slab, a pogotovo je, znači, ovaj slab dodatak da je da potpada pod, znači, islamske ili negdje imanske šartove džunub. Da se čovjek, znači, kupa je džunubluka. Ali nije to. Normalno, ko se ne kupa od džunubluka, takav isto kafir. Jer ne može uzeti abdes, ko ne uzima abdes, ne može da klanja, ne pliva mu se namaz, a ko ne klanja, kafir je. I shodno onim pravilima, jel, za sve što je vađib, onda je vađib i sve što vodi tome. Jer ako hoćeš da klanjaš, da ne budeš kafir, hoćeš sve. Ali moraš pokriti tijelo. Znači, mora ima oblačenje. Ako hoćeš go, onda si kafir. Ne možeš go klanjati. To je još ismijavanje s vjerom i tako dalje. Pa je to jasno. O ovome sam svemu detaljno govorio. Jel?
Dalje, od Abdullah ibn Umara radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jednoga dana spomenuo namaz i rekao, koji bude redovno obavljao, bit će mu svjetlost, dokaz i osvjetljenje. Ili je rekao, spas na sudnjem danu. A kojih ne bude čuvao, neće mu biti svjetlost, dokaz i osvjetljenje. Ili je rekao, spas, doće na sudnji dan sa Karunom, Faraonom, Hamanom i Ubejom ibn Halefom. Znači, spominju se ovdje najgori šeitani kafiri. Ovo je zabilježeno, znači, imam Darimi i imam Ahmed, i ovo je lanac prenosilaca, dobar, znači vjerodostojan rivajec. Znači, ko ne bude klanjao, bit će na sudnjem danu, znači dolazi sa Karunom, Faraonom i Hamanom. Znači, ona najgora tri kafira iz vremena Musa alejhis selam. I jedan od najgorih kafira, što je napada umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Ubej ibn Halef. Znači, sa tim najgorim šeitanima, kafirima, doće taj što nije klanjao. Vidimo, ako će s njima biti, vidimo, ako su oni, ne samo su oni obični kafiri, nego kolo vođe kufra i nevjerstva. A isto se spominje od Abdullaha ibn Jezid al-Makrija, znači hadis sa istim lancem prenosilaca. Onda od Makila ibn Makila al-Hasamija se prenosi da je rekao, neki čovjek je došao kod Ali radijallahu anhu dok je on bio u dvorištu i rekao, vođo vjernika, šta misliš o ženi koja ne klanja? On reče, ko ne klanja, nevjernike. Ovo se prenosi od Alije, znači ima slabosti kod ovoga Makila, kako neki kažu, ali da su slabi bili na stavu da su ovi što ne davaju namaz ili ne daju pravo namazu ili ne klanjaju namaza, ne davaju zeka, da su to mušici kafri, borili su se protiv njih, protakvirili, i to su poznati ratovi protiv otpadnika. To je sasvim jasno. Čak su neki ti otpadnika klanjali, a nisu zeka davali, pa su protekvirani. I ashabi se borili njih, protiv njih kao protiv murteda, a zato imamo dokaz, znači od Buhari i Muslima, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tako radio, pa nadalje, jel, rivajte. Ovo je znači sve kako je ispravno. Ovo su znači neki od hadisa i predaja od pobožnjaka, učenjaka, muslimana, što se tiče ostavljanja i zapostavljanja namaza. A ima još dosta predaja, ja sam posebno davao dokaze i iz Kur'ana, ima dosta i suneta za nevjerstvo, oni koji ne klanjaju. Pa isto se spominje u hadisu Huzefa, koji je čovjek koji nije upotpunio namaz, rekao da ovaj umre, ne bi umro na vjeri Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači neispravno klanja, prebrzo, na primjer, ne upotpuni pa nema namaza, pa kafir, pa zato kažu, moraš ispravno klanjati ako hoćeš, ispremit se i na mjestu gdje je dozvoljeno klanjati, tako dalje. Nije samo ja ću klanjati, pa bilo kako. A nije to tako. A što se tiče ovoga, kao što sam rekao, vama kana Allahu li udi'a imanekum, Allah neće dozvoliti da propadne vaš iman, to jeste vaše vjerovanje, a odnosi se, govori se o namazu. To znamo, jel, povod objave promjena kible bila. Pa ovo nešto slično me bilježi, znači i Buharija, a i Tirmizija i brojni drugi. Objasnio sam prije kako. Znači, kad se kaže namaz, cilja je na namaz preko imana. Znači, iman se spominje, odnosi se na namaz. I to ovdje iman vjernika. A onda ima iman i nevjernika. Pa onda sam govorio kako iman raste i opada, ali ne može se reći za islam da raste i opada. Kod ljudi, znači na ljudskom nivou. A u prenesenom značaju neki koriste, ali bolje i to izbjegavati. Kao opada i raste islam, misli se na broj i jačinu imana kod muslimana, ali to treba izbjegavati. Allah najbolje zna. Pa onda sam govorio kako elbir, znači dobročinstvo, što spominje u ajetu, kako to odnosi se na iman isto. Znači, jedna riječ. Druga cilja se, znači, na iman. A nekad iman, ima iman i vjernika i nevjernika, a vidjeli smo ikad, nekad da ima jedna, ima iman, pa se ne odnosi direktno na iman, nego odnosi se na namaz. Ali namaz svakako jeste povezan sa imanom, to jeste od imana. E, to bi bilo to. Za sad nastavit ću, inša Allah, dalje. Kasnije isto ovako zanimljiva. Znači, nadam se zanimljiva predavanja, navodeći jel govore i učenjaka i ovih iskrenih prvih muslimana, jer to sad ili nikad naučiš, čitaš mnoge tako stvari. Sad imamo vremena u životu, zato sad možeš poslušati predavanje i kad ćeš opet imati vremena, okolnosti su teške, napadi sotona,
na nas, znači, non stop. Za sad toliko. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ešhedu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.